Dobar dan, ja sam Anja Tolić sa Odeljenja za molekularnu biologiju Instituta za biološka istraživanja Siniša Stanković i danas ću vam govoriti o međusobnom odnosu parilacije i tek posredovane demetilacije DNK. Za početak, podsjetit ćemo se da je metilacija DNK jedan od najviše ispitivanih epigenetičkih mehanizama regulacije ekspresije gena i podrazumeva kovalentno dodavanje metil grupe na citozin u okviru CpG dinukleotida. Sama metilacija u okviru promotora gena najčešće dovodi do utišavanja gena, odnosno do smanjene ekspresije metilovanog gena. Metilaciju DNK uvode enzimi DNK metiltransferaze, dakle postoje enzimi koji uvode de novo metilaciju, kao i enzim koji obnavlja metilacione obrasce nakon replikacije DNK. Ukoliko iz nekog razloga odsustvuje ovo obnavljanje metilacionog obrasca nakon replikacije DNK, dolazi do pasivne demetilacije DNK. S druge strane, postoji proces aktivne demetilacije koji je nezavisan od replikacije DNK i za koji su najvažniji TET enzimi, enzimi iz familije gvožđe 2 alfa-ketoglutarat zavisnih oksigenaza. Naime, TET enzimi imaju sposobnost da oksiduju metilcitozin do hidroksimetilcitozina, a zatim u sukcesivnim reakcijama oksidacije i do formil i karboksicitozina. I na ovaj način se započinje proces aktivne demetilacije DNK. Formil i karboksicitozin mogu biti prepoznati od strane timin DNK glikozilaze, koja onda započinje proces bazne ekscizione reparacije, u toku koje dolazi do uklanjanja formili karboksicitozina i njihove zamene potpuno nemodifikovanim citozinom, čime se proces aktivne demetilacije zaokružuje i zapravo na mestu gde smo inicijalno imali metilaciju ponovo imamo potpuno nemetilovan citozin. Sama demetilacija DNK je važna kako bi se pravilno održavali obrasci metilacije DNK u ćeliji i ukoliko dođe do nekih poremećaja, to može dovesti do različitih oboljenja, odnosno poremećaj u funkcionisanju TET proteina i demetilacije DNK već jesu povezani sa određenim patološkim stanjima kao što su maligna oboljenja, neurološki poremećaj pa čak i dijabetes. Zbog toga nam je izuzetno važno da što bolje razumemo načine na koji je regulisana demetilacija DNK i aktivnost TET proteina. Dalje za našu priču bitna je još jedna grupa proteina, a to su PARP enzimi, odnosno poli-ADP ribozne polimeraze, među kojima su najistaknutiji članovi PARP1 i PARP2. Ovi enzimi imaju sposobnost da na ciljnim proteinima formiraju duge i razgranate polimere ADP riboze, takozvane PAR polimere, i ova posttranslaciona modifikacija se drugačije naziva parilacija. Parilacija zapravo može na različite načine uticati na ciljne proteine, tako što će uticati na njihovu disocijaciju sa DNK, dovesti do topoloških promjena, uticati na regrutovanje proteina kao i na izmenjenu aktivnost ciljnih proteina. PAR proteini uključeni su u brojne procese u ćeliji, ali su najpoznatiji po tome što učestvuju u reparaciji jednolančanih i dvolančanih prekida DNK, a takođe je poznato da mogu učestvovati i u baznoj ekscizionoj reparaciji, koju smo prethodno pomenuli kao jedan od poslednjih koraka u procesu aktivne demetilacije DNK. I zapravo u početku se mislilo da PAR proteini učestvuju u procesu demetilacije upravo zahvaljujući svom učešću u baznoj ekscizionoj reparaciji. Kasnije se ispostavilo da oni mogu uticati na proces demetilacije DNK i nezavisno od ovog koraka bazne ekscizione reparacije, ali tu postoje sada neki kontradiktorni podaci i nije u potpunosti jednoznačno utvrđen efekat koji parilacija ima na proces hidroksimetilacije i demetilacije DNK. A to je upravo ono što je meni najviše interesovalo. Ja sam zapravo u okviru svoje doktorske disertacije ispitivala funkcionalnu vezu TET proteina i parilacije
PARP posredovane parilacije u procesu demetilacije DNK, i to kako na globalnom nivou, tako i lokalno na primjeru pojedinačnog gena, odnosno jednog gena za hemokin CXCL12. Za početak, interesovalo me da provjerim međusobnu povezanost TET1 i PARP1 proteina. I prvo je provjerena zapravo kolokalizacija konfokalnom mikroskopijom, gdje smo ustanovili da u NIH3T3 ćelijama, odnosno to je ćelijska linija mišjih embrionalnih fibroblasta, da u ovoj ćelijskoj liniji dolazi do značajne kolokalizacije PARP1 i TET1 proteina. Nakon toga imunoprecipitacijom smo pokazali i da TET1 i PARP1 proteini u ovoj ćelijskoj liniji zapravo interaguju. A sljedeće nas je interesovalo da li TET1 može da podlegne parilaciji od strane PARP1 proteina in vitro. I to se vidi na ovoj slici ovdje, znači zapravo uređena in vitro reakcija parilacije TET proteina, zatim su uzorci razdvojeni elektroforezom i uređen je Western blot, i to je ova slika koju ovdje vidite. I sad, pošto su par polimeri dugi, razgranati, ali ne moraju uvijek biti jednake dužine, a pride imaju i negativno naelektrisanje, ciljni proteini koji su parilovani usporeni su tokom elektroforeze zbog velike količine ovog negativnog naelektrisanja par polimere, i zato se onda stvara ovaj smir, odnosno ovaj razmaz signala koji se razvlači od pozicije originalne, znači nemodifikovanog TET1 proteina pa sve ka vrhu membrane. I upravo, dakle, ovaj signal koji se razvlači nam je dokaz da zapravo da je do parilacije došlo, da smo ovdje detektovali upravo par polimere antipar antitelima. Dakle, definitivno dolazi do in vitro parilacije TET1 proteina od strane PARPA1. Dalje nas je interesovao uticaj PARP1 zavisne parilacije na kinetiku aktivnosti TET1 proteina in vitro. I kao što vidite na ovim graficima ovdje, zapravo ovo su grafici na kojima smo merili kinetiku TET aktivnosti tako što smo merili nivo hidroksimetilacije, i vidi se da kako kinetika aktivnosti opada od ovih kontrolnih reakcija koje su obeležene ovim narandžastim i tonovima, a kinetika aktivnosti opada kako raste koncentracija PARP1 proteina u reakciji in vitro parilacije. Također, na ovom donjem grafiku vidimo da zapravo relativna početna brzina reakcije opada kako raste koncentracija PARP proteina u reakcijama in vitro parilacije. Sve ukupno, ovaj eksperiment nam je pokazao da PARP1 putem parilacije ostvaruje negativan uticaj na aktivnost TET1 proteina in vitro. Sljedeće nas je interesovalo da provjerimo ulogu PARP1 i parilacije u procesima demetilacije DNK na globalnom nivou. I u tu svrhu smo opet koristili mišje embrionalne fibroblaste NIH3T3, dakle ovu ćelijsku liniju, i te ćelije smo tretirali inhibitorom parilacije niraparibom, a također smo koristili i mišje embrionalne fibroblaste kojima je uklonjen gen za PARP1, to je PARP-minus ćelijska linija. I kao što vidite na ovom grafiku, PARP aktivnost značajno opada prilikom inhibicije parilacije, kao i u odsustvu PARP1 proteina u PARP-minus ćelijama. Sljedeće što smo provjeravali je bio nivo metilacije u ovim ćelijskim linijama, i opet tu vidimo da dolazi do pada u nivou metilacije prilikom inhibicije parilacije, kao i u PARP-minus ćelijama, odnosno u odsustvu PARPA1. Nasuprot tome, kada smo provjeravali nivo hidroksimetilacije, dakle to smo radili pomoću konfokalne mikroskopije, odnosno radili smo kvantifikaciju signala hidroksimetilcitozina sa slika dobijenih pomoću konfokalnog mikroskopa, i tu smo ustanovili da prilikom inhibicije parilacije i u odsustvu PARPA1 u PARP-minus ćelijama dolazi do porasta nivoa hidroksimetilacije. Dakle, s jedne strane imamo pad metilacije, odnosno demetilaciju, s druge strane imamo porast hidroksimetilacije, što ukazuje da se ovdje dešava aktivna demetilacija putem aktivnosti TET proteina.
Dakle, ustanovili smo da PARP1 i parilacija ostvaruju negativan uticaj na TET posredovanu demetilaciju DNK na globalnom nivou. Dalje nas je interesovalo da proverimo kakav je funkcionalni efekat interakcije TET i PARP proteina lokalno, na primjeru jednog gena, i tu smo izabrali gen za CXCL12. CXCL12 je hemogen koji je uključen u brojne fiziološke i patološke procese i poznato je da smanjena ekspresija CXCL12 uzrokovana hipermetilacijom može biti povezana sa porastom metastatskog potencijala i smanjenim preživljavanjem kod pacijenata koji imaju tumor dojke ili osteosarkom. CXCL12 utiče na bolje preživljavanje i beta ćelija pankreasa u uslovima oksidativnog stresa, što je i jedan od razloga zašto je se ovaj hemokin ispituje u našoj laboratoriji. A također smo ranije ustanovili već da ekspresija CXCL12 gena može biti negativno regulisana od strane PARP1 proteina i također može biti negativno regulisana metilacijom promotora. Zbog toga smo rešili da ispitamo regulaciju lokalne demetilacije i ekspresije CXCL12 gena u odsustvu PARPA1. Prvo smo dakle ispitivali ekspresiju CXCL12 gena u NIH3T3 ćelijama i PARP-minus ćelijama u kojima nema gena za PARP1. I kao što vidite, u odsustvu PARPA1 dolazi do dramatičnog povećanja ekspresije kako na nivou informacione RNK, tako i na nivou proteina. Osim toga, ispitivana je metilacija ovog gena i ustanovljeno je da kako u promotoru, tako i u blizini mesta početka transkripcije, na granici exon-intron, pa čak i u delu prvog introna, zapravo u odsustvu PARPA1 dolazi do dramatičnog pada metilacije ovog gena, što je dakle u korelaciji sa povećanom ekspresijom ovog gena. Da bismo proverili da li sve ovo možda ima nekakve veze sa TET proteinima i njihovom aktivnošću, ćelije su tretirane aktivatorom TET aktivnosti, vitaminom C, i inhibitorom TET aktivnosti, dimetil oksaloil glicinom. I kada smo dakle ćelije tretirali ovim substancama, u kontrolnim NIH3T3 ćelijama nije došlo do značajne promjene, ali je zato u odsustvu PARPA1, dakle u PARP-minus ćelijama, prilikom tretmana vitaminom C kao aktivatorom TET proteina došlo do porasta ekspresije CXCL12 gena, dok je pri tretmanu sa substancom DMOG, koja predstavlja ovdje inhibitor TET aktivnosti, došlo do pada ekspresije CXCL12 gena, što nam zaista ukazuje na to da bi TET proteini mogli da utiču na ekspresiju gena za CXCL12. Kako bismo to dodatno proverili, uređena je hromatin imunoprecipitacija i proveravano je zapravo prisustvo TET proteina u okviru promotora gena za CXCL12, i zaista mi smo detektovali prisustvo TET1 i TET2 proteina, a osim toga je primećeno da u odsustvu PARPA1 dolazi do povećanog prisustva TET2 u promotoru gena za CXCL12, što nam je ukazalo da TET2 zaista učestvuje u demetilaciji CXCL12 gena u odsustvu PARP1 proteina. Za sam kraj, onda smo želi da proverimo i međusobnu povezanost TET2 i PARP1 proteina. Ponovo je urađena imunoprecipitacija. Ovdje smo ustanovili da TET2 i PARP1 proteini interaguju u NIH3T3 ćelijskoj liniji, ali ono što je još važnije, mi smo po prvi put pokazali da TET2 protein može biti in vitro parilovan od strane PARP1 proteina. Tako smo zapravo i ukazali na to da postoji funkcionalna povezanost TET2 i PARP1 proteina. Za sam kraj, dakle, možemo zaključiti da na osnovu svih ovih prikazanih rezultata PARP1 i parilacija negativno utiču na aktivnost TET1 enzima u procesu demetilacije DNK, kako na globalnom nivou, tako i lokalno na nivou pojedinačnog gena. Ovdje je u pitanju primjer gena za hemokin CXCL12.
Ovo istraživanje je urađeno na Institutu za biološka istraživanja Siniša Stanković na Odeljenju za molekularnu biologiju, a deo istraživanja urađen je i u laboratoriji doktora Tomaša Jurkovskog na Institutu za biohemiju Univerziteta u Štutgartu, a na veliku pomoć mi je pružila i koleginica Nataša Nestorović, koja nam je pomogla oko konfokalne mikroskopije. To bi bilo sve od mene. Hvala vam puno na pažnji.